U ovom trenutku, znači, taj konkurs koji grad sprovodi u saradnji sa Ministarstvom rudarstva i energetike, koji se odnosi na sufinansiranje mjera energetske efikasnosti, je u fazi implementacije samih mjera. Da podsjetim, znači, u okviru tog konkursa smo imali više mjera, ta najobimnija, najaktuelnija i najviše korišćena od strane naših građana jeste mjera zamene stolarije. Pored te mjere imamo i ugradnju kotlova na pelet, ugradnju druge opreme. Znači, u ovom trenutku smo u fazi implementacije i već od tih nekih 193 ugovora koliko smo potpisali, koliko očekujemo da se realizuju, imamo nekih oko 20 ugovora gde imamo informaciju i zvaničnu potvrdu da su završeni radovi, tako da sad komisija treba da izađe i već izlazi na teren, obilazi te naše građane, konstatuje stepen završetka i ispunjenosti ugovornih obaveza. Nakon toga sledi isplata dela sredstava koje učešće države, krajnjim direktnim korisnicima, to jest privrednim subjektima, i time se taj deo projekta za te građane završava. Ovom dinamikom, znači, to je nekih 15-20 dana od potpisivanja ugovora, mislim da možemo do tog roka koji je u ovom trenutku 31. decembar, znatan deo tih radnji da završimo i da znatan deo tih ugovora bude realizovan u tom delu, znači, nabavke i ugradnje opreme.